Moje ime je Bruno Motik i osnivač sam obrta Green Tools Tech koji se bavi proizvodnjom alata za mala poljoprivredna gospodarstva, specifično koje se bave regenerativnom poljoprivredom. Regenerativna poljoprivreda je oblik poljoprivrede koji oponašanjem nekih obrazaca iz prirode uspijeva zapravo proizvesti istinski ljekovitu hranu uz regeneraciju ekosustava. Sad šta to znači? Regenerativna poljoprivreda je jedna nova nada zapravo koja rješava dva ogromna problema. Jedan je taj problem degradiranog tla, a drugi problem je zapravo to što imamo višak ugljika u atmosferi, a manjak u tlu. Sve više je poznato koliko su mikroorganizmi tla zapravo bitni za održavanje plodnosti, održavanje teksture, strukture, kako ključnu ulogu upravo imaju te bakterije, gljive, gljivice, nematode itd. Alat koji omogućava rahljenje tla bez remećenja staništa tih mikroorganizama je Broadfork. Dakle, to su široke vile koje imaju zupce koje ulaze do 30 cm u tlo i stvaraju idealne uvjete, dakle poboljšavaju taj takozvani vodozračni režim, stvaraju mikropukotine i mogućnost infiltracije zraka i vode u tlo bez preokretanja slojeva, jer kad preokrenemo slojeve onda potpuno poremetimo stanište svim tim mikroorganizmima i zapravo radimo više štete nego koristi. Imam još dva alata. Jedan je upravo razvijen kroz projekt Pokreni nešto svoje. Prototip alata Leafy Greens Harvester ili berač zeleno-lisnatog povrća koji služi automatiziranom branju malog zelenog povrća kao što su recimo rikola, azijski miksevi, špinat salata, baby miksevi itd. Ideja je zapravo da u stojećem položaju, u jednom ergonomski prirodnom položaju možemo u vrlo kratkom vremenu pobrati velike količine tog povrća i pripremiti ga za prodaju. Grid marker je alat koji na prvu se možda čini da ne radi nešto što je jako bitno, dakle on samo crta mrežastu strukturu na površini gredice. Međutim, ako to uzmemo u kontekst da je to zapravo dio strategije borbe protiv korova i da nam je jako bitno da su sadnice, a kad radimo sa sadnicama, da su presađene na jednolikim razmacima i onda imamo motiku koja je točno te širine od sadnice od biljke do biljke i onda zapravo menadžment korova postaje pjesma, postaje jako brz i jednostavan proces. Želim olakšati malim regenerativnim poljoprivrednicima njihov opstanak na tržištu kroz inovacije, tehnološke inovacije, dakle alate, uređaje, mehanizme, u budućnosti možda i neke senzore i nekakve pametne uređaje koji će biti pristupačni, open source po tehnologiji, dakle svi alati koje proizvodimo su open source, dakle može ih proizvesti bilo ko, bilo gdje i na taj način podržati cijeli taj jedan trend, cijeli taj jedan pokret vraćanja na selo, vraćanja zdravoj hrani, vraćanja prirodi i na kraju krajeva smatram da je to jedini način da kao civilizacija zapravo opstanemo u ovom problemu klimatskih promjena.